Evropska povelja o rodnoj ravnopravnosti koju je potpisao gradonačelnik Miloš Vučević namenjena je lokalnim i regionalnim upravama Evrope. One se javno obavezuju da će slediti principe rodne ravnopravnosti i sprovoditi odredbe propisane poveljom u svojim sredinama. Mislim da dobijamo jedan kamen temeljac daljeg razvoja dobrih odnosa među nama samima i da ovom poveljom garantujemo neka prava bez obzira kog ste pola. I to je prosto jedna civilizacijska vrednost koja je za mene sasvim normalna i uobičajena da u ovom razvoju i Novog Sada, pa i naše države se desi i u Novom Sadu. I Novi Sad je mesto koje mora biti prepoznato u tom procesu i jeste prepoznato. Ja sam zahvalan odbornicima Skupštine grada koji su usvojili listu i koji su praktično inicirali i izvršnu vlast, odnosno gradonačelnika, da potpiše i ozvaniči. Evropska povelja o rodnoj ravnopravnosti je programski osnov za planiranje u oblasti rodne ravnopravnosti. Predstavlja osnov za izradu lokalnog akcionog plana za rodnu ravnopravnost do 2019. Na Komisiji za rodnu ravnopravnost je da izradi akcioni plan u naredne dve godine. Akcioni plan ćemo izraditi tako što ćemo vidjeti u kom segmentu tu je najmanje zastupljen i ženski pol i muški pol. Nažalost, u našem društvu još uvijek postoji podela na muške i ženske poslove, ne samo na radnom mjestu, već i kod kuće, svjesni smo svi toga. Tako da su nekako ta najniža radna mjesta prosto predodređena da ih rade žene. Spremačice, kućne pomoćnice, to je ono što ova povelja želi da proklamuje, da to mora da se promeni, mora se promeniti jednostavno svest naroda. Grad Novi Sad potpisao je u Vladi Srbije 2015. i povelju o rodnom budžetiranju. Kroz budžet od tada podstiču se žene u preduzetništvu. Razvio se i poseban program za sprečavanje ekonomske zavisnosti žena žrtava nasilja.